Omladinski odbor za obrazovanje u saradnji sa Američkom ambasadom realizovao je projekat Simulacija rada parlamenta Srbije. Upravo tim povodom, gost našeg jutarnjeg programa ovog jutra, Dušan Krstić, učesnik ovogodišnjeg projekta. Dobro jutro. Dobro jutro. E, rekli smo reči o simulaciji rada parlamenta Srbije. O kakvom projektu je zapravo reči? Reč je o projektu koji je okupio 40 mladih učesnike iz cele Srbije a, sa idejom da se mladi upoznaju sa jednom od najvažnijih institucija svake pravne države a, kroz simulaciju usvajanja jednog zakona. Šta je cilj ovog projekta? A, upravo to da se mladi a, edukuju i upoznaju sa simulacijom rada parlamenta i da nauče kako da donose odluke na osnovu proverenih informacija jer će upravo mladi obrazovni ljudi za koje godinu u našoj zemlji biti važni donoseći odluka. Po koji put se ovaj projekat realizuje? A, projekat se realizuje po, po drugi put. Rani godina, kako je bilo? Je, bio je projekat simulacije 2011. godine i sada je ponovo održan i mi se nadamo da će se ovaj projekat održati sljedeće godine i da, da će opet okupiti mlade ljude, da se što više mladih obrazuje i edukuje. Koliko je bilo učesnika i na koji način su se učesnici jednostavno birali? Bilo je 40 učesnika, a jedan od kriterijuma za izbor bio, bio je upravo a, to da a, su imali prednost oni koji dolaze iz opštine koji nemaju svog predstavnika u, parlamentu, uzimađu u obzir da više od polovine a, sadašnjih poslanika dolazi iz Beograda. A, to je bio jedan od kriterijuma, a i to da se zadovolji polna a, ravnopravnost, a, da bude 20 muškarac i 20 devajaka. Vi ste predstavljali koju opštinu? A, opštinu Patočina. Za koliko dana je ovaj projekat realizovan? Za pet dana. Tokom tih pet dana šta se dešavalo? A, tokom tih pet dana ima, imali smo a, razne a, sednice i a, sesije. Razgovarali smo na, a, na puno tema kao što je kultura dialoga, aktivizam mladih, a, a, transparentnost i ravnopravnost, a, mladi i aktivni građani. O tome smo razgovarali u Ministarstvu o mladini sporta. Razgovarali smo o zakonu o mladima i o svemu ostalo. Ko su bili ovogodišnji predavači? A, jedan od predavača bila je i Snežana Klašnja, koja je zamjenica ministra o mladini sporta, a, zatim Boban iz Kvirija centra, a, Đorđe a, Vuković iz Kvirija, koji nam je objasnio izborni proces u uh, Srbiji i puno drugih predavača. Između ostalog, na samoj sednici uh, u Skupštine uh, je ambasador uh, Michael Kirby i uh, aktualna predsjednica Narodne skupštine Maja Gojković. Šta je jednostavno bio vaš zadatak u parlamentu? Uh, u, upravo to da uh, samu simulaciju smo počeli od uh, toga da da se postanemo a, poslanici, da budemo izabrani, a, zatim da a, a, se predloži zakon a, o kojem smo mi posle a, raspravljali i na na kraju usvojili taj zakon, predagali smo amadmane i o tome razgovarali opšte da da bismo a, stakli Ta, tu atmosferu uh, kako je s sadašnjim poslanicama u Skupštini. Videli smo da je to uh, veoma uh, težak posao, uh, obzirom da u samom uh, parlamentu ima puno poslaničkih uh, klubova i sajem tim uh, postaju uh, radičite mišljenja i potrebno je da se ljudi usaglase oko toga i do, donesu važnu odluku koja se tiče celog društva. Dakle, poslanicima u parlamentu zapravo i nije tako lako? Nije, nije. Mi smo imali priliku da vidimo koliko zaista rade i bili smo i mi u ulazi poslanika i zaista nije lako biti poslanik. Kakvi su tvoji utisci? Uh, fantastični. Ja, ja sam imao tu čast da budem u toj uh, grupi koja je izabrana za simulaciju. Imao sam čast da upoznam puno mladih ljudi iz cele Srbije koji su obrazovni i svako od njih je aktivan u, u društvu. Također bih apelo na sve ostale mlade a, građane da zauzmu svoj položaj u, u društvu. Posebno bih apelo na one koji smatraju da, a, da da njihov glas nije važan i da se ne vredi boriti. Zapravo nije tako. Mi smo imali tu priliku da se uverimo suprotno. I kako ja glas, puno vredi i vredi se boriti. Naravno. Kako to ide u parlamentu? Ko je otvorio i raspustio parlament? U samu sedmicu Skupština otvorila je Maja Gojkovića. Bili smo raspušteni od strane predsjednika Omladinskog odbora za obrazovanje. Evo još jednom za samo kraj. Da li bi ti mladima preporučio da se oni naredni godina okušaju i vide kako izgleda rad u parlamentu? Svakako bih preporučio. Verujem da, da će sljedeći godin biti organizana simulacija, a i omladinske obrazovanje ima. A, nije za projekata, pa svako bih apelo da se mali ljudi prijave i da budu učesnici. Taj ste vreti. Pog... Pogotovo što nakon završenog projekta dobijaju sertifikat koji si i ti dobio. da. Certifikat uh, je, je potpisan od strane predsjednice uh, Narodne skupštine, maje Gojkovića uh, i taj sertifikat vredi, značit će. Naravno. Naravno, kao i svaki sertifikat. Ja ti se zahvaljujem na gostovanju. Hvala puno.